Predsednik opštine Svrljig Milija Miletić primio je danas u svom kabinetu izvršnog direktora oblasne razvojne asocijacije Jug Ora Marka Filipovića i predstavnicu kancelarije regiona jugoistočne Srbije u Briselu Aleksandru Lugović. Tema susreta i razgovora bila je prezentacija svrljiških potencijala svetskim investitorima na do sada najdosežnijem nivou i pomoć u apliciranju kod fondova Evropske unije. Kao članica asocijacije ORA, koja je povezana sa kancelarijom u Briselu, stičemo pravo da istaknemo naše potencijale, privučemo strane investitore i obezbedimo sredstva iz pretpristupnih fondova Evropske unije za razvoj infrastrukture. Mi već imamo projekte iz raznih oblasti i verujem da ćemo na ovaj način uspeti da uspostavimo kontakte sa inostranim partnerima i investitorima, kojima možemo ponuditi već gotove objekte za pokretanje proizvodnje ili gradnju u radnoj zoni, a posebno kvalifikovanu radnu snagu, što bi bilo od velikog značaja za naše ljude, rekao je predsednik Miletić na sastanku. Predstavnica kancelarije u Briselu Aleksandra Lugović objasnila je da je do prošle godine to bila institucija koja je zastupala samo Niš kao svog osnivača, a sada je u poziciji da predstavlja tri regiona jugoistočne Srbije, Nišavski, Pirotski i Toplički. Naše aktivnosti vezane su za lobiranje i privlačenje što većih sredstava iz fondova Evropske unije za ova tri regiona, a mogućnosti za to su nam uvećane dobijanjem kandidature za Evropsku uniju, pošto smo ranije imali samo dve, a sada još tri nove komponente za konkurisanje. Poseban prioritet nam je privlačenje stranih investitora koji su itekako potrebni i za generalno poboljšanje slike o tome koliko smo voljni da sarađujemo sa strancima i tako zaposlimo što veći broj ljudi u ova tri regiona. Kancelarija već ima značajne rezultate i verujem da će ih u narednom periodu biti znatno više, a na opštinama je da nam prezentuju svoje mogućnosti i potrebe koje ćemo mi izložiti stranim partnerima, rekla je Lugovićeva. Direktor asocijacije ORA, gospodin Filipović, dodao je da se na ovaj način prvenstveno mogu rešiti problemi infrastrukture, što je u praksi već oprobano, ali iskustvo pokazuje i na samom primeru Niša da je vrlo izvesno privlačenje stranih partnera.